Pa Rusija zavere u Pavladojsku. Nje više nema. To je bio zvuk iz kliničkog centra preko telefona, posle čega je zavladao muk i osirotela cela vasiona. A vest Da na svetu više nije ona pronosio je noćnih ptica, huki na velika i na mala zvona. Kao i svako ovlašćeno lice na tim rečima je baš insistira ona iz centrala ili mrtvačice, a da je to stih nije pomišljao, mada ga je uvek tačno citirao i bio siguran u njegov smisao. Te tri reči dotad behu, bar za mene, samo polovina čuvenog stiha iz Brankove tuge i iz opomene i mog mladićkog ličnog oktojiha u koji sam ga davno uvrstio, a kad preko žice banu ispod tiha s mojim životom se tuđ stih ukrstio. Pre nego nju sam ga bio uočio, znao njegova mnoga tumačenja, a čim sam je sreo njoj ga i rekao. Ali sa onim što je prorekao najgorijim od svih mogućih značenja, tek sam se sreo i osvedočio kad me mrtvozornik sa njim presekao. Povuci tu reč tad sam zaiskao, on upita samo gde to piše. Pa proša putah, da ne bih vriskao, kako može zvuka da ne ima više. Mesto da o tome sa mnom polemiše on od svega što je u grlu stiskao u slušalicu graknu nikad više. Mada nije znao ništa, sem da grače. Opet je na četiri sloga nabasao koji u pestiču već toliko znače i tako na oba sveta rasplamsao boj stihar životom da se izjednačeje. Svako se pobi sa onim u sebi što mu ne da da se spasi i u nebuji. Gavran zarati sa svojim refrenom, branko sa tugom, tuga s opomenom, eva s prvomajkom, tela, telo sa logosom, vera s pavladojskom, ero stanatosom, tanatosom, amin sa lilujom, a smrt sa Hristosom, orfej sa lirom, jedan sa trojicom, alfa sa omegom i bogorodicom kao kad nekog iz stroje izdvoji na licu mjesta preko reda smaknu. Tako su i nju hreli, da izdvoje, ali se obuče u zvuk i umaknu. Sva od nebesa ona je i bila i od kada se na zemlji rodila, na nju više nikad nije silazila. Što je knjiga brže strane okretala čas po ovome, čas po onom svetu i tako i smrti život premeštala preko telefona i po internetu, jedna istina se sama očitala da u njoj nema i ne može biti ničeg što se ikad može izgubiti. Mada je svaki moj disaj bez toga znao od uvek bolje od ikoga da li nje nema ili ima i da ne bi bilo nigde nikakvoga daška života u svim svetovima bez one koja je sve i svijak u zvučju i sve galaksije drži u naručju. Uprko saglasju svih specijalista ultrazvuka, skenera i otpusnih lista sa citatima čiste poezije, ta što beše smrta sada više nije. I znao sam gde i da doći mora i čekao sam je tu najspokojnije do potpunog prestanka rada mog motora. Svemir prozvuča maternjom metrikom, Orfej sraste s lirom i euridikom, vera s Pavladoljskom muza sa pesnikom, pet samoglasnika sa osmoglasnikom. Muzika sfera sa nad gramatikom, sneg u oblaku sa onomastikom, gora na gori s glasogovornikom. Reč na početku, posta zvuk na kraju, što slavi samo žiznji bezkonečnaju, jedinaju, čistaju i neporočnaju. Jer nje više ima od kad samo sija. Reči su note, jezik melodija. Samo Bog je pesnik, drugi su kopija, a nad poezijom blista poezija.